Agentice Bosne i Hercegovine Monika Mijić i Jelena Cvijetić uputile žalbu Evropskom sudu za ljudska prava na presudu u predmetu Kovačević protiv Bosne i Hercegovine. Nejasno da li su obavijestile vijeće ministara BiH. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani pozvala Španiju da se pridruži zemljama koje podržavaju mjere za kažnjavanje Srbije. Situaciju na Kosovu kao poziv na oprez koristio i visoki predstavnik, naglašavajući važnost počinjanja pregovora Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Jedan od najsmrtonosnijih dana u Ukrajini. 51 osoba poginula, a 6 ranjeno u ruskom raketnom napadu na selo Hroze. Poštovani gledatelji, pratite treći dnevnik. Agentice Bosne i Hercegovine pri Evropskom sudu za ljudska prava Monika Mijić i Jelena Cvijetić uputile su žalbu ovom sudu na presudu u predmetu Kovačević protiv Bosne i Hercegovine, potvrdio je za federalnu televiziju ministar za ljudska prava i izbjeglice Sevlid Hurtić. Ono što ostaje nejasno jeste da li su agentice o ovom potezu obavijestile vijeće ministara BiH. Podsjećamo, Evropski sud za ljudska prava je sa 6 glasova za i jednim protiv ocijenio da je Bosna i Hercegovina prekršila opću zabranu diskriminacije prema Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima u pogledu Kovačevićeve nezastupljenosti u Domu naroda državnog parlamenta i predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Sud je utvrdio da je aktualni politički sistem BiH etničku zastupljenost učinio relevantnijom od političkih, ekonomskih, socijalnih, filozofskih i drugih razmatranja, te na taj način pojačao etničke podjele u zemlji i narušio demokratski karakter izbora. Jedan od najsmrtonosnijih dana u Ukrajini. Agresor Rusija ubila je 51 i ranila 6 osoba u raketnom napadu na selo Hroze na sjeveroistoku Ukrajine. Ukrajinske vlasti navode da su ruske snage namjerno izvele napad za vrijeme ručka da bi osigurale maksimalan broj žrtava i da na pogođenom području nije bilo vojnih ciljeva. Naime, pogođeni su prodavnica i kafić u kojem se održavala komemoracija poginulom stanovniku sela. Ruski teror mora biti zaustavljen. Svako ko pomaže Rusiji da zaobiđe sankcije je kriminalac, poručio je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski, koji je otputovao u Španiju na Evropski samit. Najmanje 100 osoba je ubijeno, a više od 200 ih je ranjeno u napadu na svečanost povodom završetka školovanja nove generacije sirijskih oficira u Homsu. Napad je izveden dronom napunjenim eksplozivom, navedeno je u saopćenju sirijske vojske. Kazali su i da je neprijatelj dobro poznat, iako niko nije preuzeo odgovornost za napad, ciljajući na, kako su naveli, terorističke grupe koje podržavaju poznate međunarodne snage. Vojska je poručila da će snažno i odlučno odgovoriti terorističkim grupama gdje god da se nalaze. Lideri 47 zemalja i predstavnici Evropske unije okupili su se u Granadi na dvodnevnom samitu Evropske političke zajednice. Mnogo je tema, a među najvažnijim Ukrajina, migracije i proširenje, ali i odnosi Beograda i Prištine. Kosovska predsjednica Vjosa Osmani pozvala je Španiju, jednu od 5 država Evropske unije koje nisu priznale Kosovo, da se pridruži drugim zemljama koje podržavaju mjere za kažnjavanje Srbije. Željko Komšić, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji u ime naše države učestvuje na samitu, održao je niz bilateralnih sastanaka te prisustvovao panel diskusiji Multilateralizam, uključujući sigurnost i geostrateška pitanja. Naš glas protiv ruske agresije na Ukrajinu jasan je znak da se Evropska politička zajednica protivi nasilnim promjenama granica i agresiji. To se temelji na našem zajedničkom sustavu vrijednosti i odlučnosti da ustrajemo u borbi za te vrijednosti. Tražit ćemo podršku evropskih lidera da bi se osigurala granica između Kosova i Srbije, jer je to od fundamentalnog značaja za mir i stabilnost regije Zapadnog Balkana. Nisam sa Prištinom ni razgovarao, niti oni hoće da razgovaraju. Proširenje Evropske unije. Može li Bosna i Hercegovina biti nova uspješnica? Naziv je konferencije koja je održana u Zagrebu u organizaciji Ureda zastupnika u Evropskom parlamentu Tomislava Sokola te Fondacija Hrvatskog državnog zavjeta i Konrad Adenauer. Pored Sokola i ministra vanjskih i evropskih poslova Gordana Grlić-Radmana, u ime Bosne i Hercegovine na panelu su govorili visoki predstavnik Kristijan Schmidt i zamjenik šefa BH diplomatije Josip Brkić. Poručeno je da je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini jedini proevropski orijentiran, a preostala dva su okrenuta Moskvi i Ankari. Teme su bile i izborni zakon i nametnute odluke Kristijana Schmidta, a hrvatski zvaničnici nisu propustili priliku da još jednom istaknu svoju ulogu u dobijanju kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu.
Upravo zahvaljujući našem djelovanju stav Zapada, zapadnih sila, Evropske unije i Sjedinjenih država prema BiH jako promijenio. Mislim da su oni shvatili napokon da su upravo Hrvati u BiH taj faktor stabilnosti i onaj konstitutivni narod čija politička elita doista najviše i želi na Zapad, želi prema evropskim integracijama, želi prema Evropskoj uniji. 14 prioriteta sada nisu glavno pitanje o kojem trebamo razgovarati. Razgovaramo u vremenu političkog utjecaja rata u Ukrajini i ruske agresije na Zapadni Balkan. Vidjeli smo šta se dogodilo na Kosovu, zato moramo biti svjesni da moramo biti otporni. To uključuje započinjanje pregovora ove godine sa Bosnom i Hercegovinom. Delegati u Domu naroda Federacije usvojili su zakon o ujednačavanju penzija ostvarenih po zakonu o službi u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine, koji podrazumijeva da onima koji su otišli u penziju do 2018. penzioni koeficijent iznosi 1,8, a svima nakon 2018. koeficijent će prema ovim izjednačenjima iznositi 1,29. Bez rasprave je usvojen i zakon o pravima demobiliziranih branitelja i članova njihovih porodica, zahvaljujući rukama opozicije. Potrebnu većinu dobili su i prijedlog zakona o alkoholnim pićima kojim bi se uspostavila kontrola proizvodnje i prometa alkoholnih pića, strategija za razvoj turizma, te nacrt izmjena i dopuna zakona o prostornom planiranju i korištenju zemljišta na nivou federacije, čiji je cilj primjena sistema izdavanja elektronskih dozvola u oblasti građenja, koji će biti prilagođen potrebama investitora. Delegati nisu podržali zakon o obaveznim osiguranjima u saobraćaju kojim je trebao biti produžen period primjene zajedničke tarife za obavezna osiguranja do 2026. godine. Mi mislimo da smo na taj način, evo kao što sam i rekao, u obrazloženju izbjegli izmjene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, a podjednako ispravili znači nepravdu i otklonili nejednakosti u kontekstu koeficijenata koje ostvaruju pripadnici oružanih snaga. Imali ste ljude u istom činu sa 100 godina staža, a mirovine su bile skoro duplo različite. Ono što je jako važno napomenuti, u vojsci odnosi se samo na one ljude koji su bili sudionici Domovinskog rata, koji su bili do 22.12. i svo vrijeme da su u vojsci, znači radi se o ljudima koji su 30 i više godina u odori. Opet postoje određene razlike, međutim ovdje je postignut dogovor. Nijedan zakon danas bez opoziciji, ukoliko ovako nastavimo kako smo krenuli, neće moći biti usvojen. Što se tiče delegata iz Kluba bošnjačkog naroda, mi smo na svom klubu se dogovorili da podržimo one materijale i one zakone koji su značaja za građane federacije, bez obzira na ove okolnosti, na ovu činjenicu da se naš glas ne uvažava, da se mi i dalje konstantno preglasavamo, da smo zapravo nebitni dok ne postanemo ovako formalno bitni da bez našeg glasa, našeg glasa ne može. Ogranak SDP-a iz Republike Srpske, iza kojeg navodno stoji Vojin Mijatović, zatražio je raskidanje koalicije na nivou Bosne i Hercegovine. Razlog je odbijanje ministara Zukana Heleza i Sevlida Hurtića da na čelo BH Maka postave Milana Komljenovića iz Banja Luke. Također, poruka upućena rukovodstvu SDP-a je i da ne žele biti dio bošnjačke reprezentacije. Naime, na poziciju prvog čovjeka BH Maka ministar Helez predlaže Enisa Horozovića, što se nije dopalo banjalučkom ogranku SDP-a, uz poruku da su željeli biti dio bošnjačke reprezentacije, bili bi u SDA. Građani Bosne i Hercegovine sljedeće godine ponovo izlaze na birališta, ovaj put zbog lokalnih izbora. Ipak, čini se da bi u Banjoj Luci prije toga mogao biti organiziran referendum o opozivu gradonačelnika. Prema najavama, čak i do kraja ove godine. SNSD nakon dugih najava kreće u opoziv Stani Vukovića, a razloga je, kažu, mnogo. Počinju skupljanje potpisa nezadovoljnih građana kao neki vid peticije, a onda će pokrenuti i proceduru u Skupštini grada. Stani Vuković pak ne mari za skupštinsku većinu i računa na podršku građana. Ja ne mogu da prođem gradom da me ljudi ne pitaju u kafani, ulici, gdje god sam. Daj, doktore, više šklonte u četvorku. Koliko potpisa? Znači, 4 osobe ovdje su iza ovih zidova koji upravljaju svim. Milionima, milijardu su potrošili, samo 4 osobe. Čime su te 4 osobe zadužile nas Banja Lučane, našu djecu, da mogu da radi šta hoće? Komentarisati profesora doktora Vladu Đajića nakon Kotličijada, nakon njegovih rođendana, derneka, svog kiča i šunda, uistinu postaje neozbiljno. Ja ću nastaviti raditi posao gradonačelnika u ovom mandatu, ali i u narednom mandatu.
Danas je Svjetski dan učitelja. Obilježava se u više od 100 zemalja širom svijeta. Učitelji koje trebamo za obrazovanje koje želimo. Ovogodišnji je slogan pod kojim je Svjetski dan učitelja obilježen u Zeničko-Dobojskom kantonu. Centralna svečanost održana je u Maglaju. Uz nagrade za 202 nastavnika osnovnih i srednjih škola bilo je riječi i o ovom zanimanju koje danas, saglasni su svi, nema položaj u društvu kakav zaslužuje. Niske plate, sve lošiji uvjeti rada i društveni položaj stanje je u kojem radi oko 6000 prosvjetnih radnika u Zeničko-Dobojskom kantonu. Uprkos tome, zanimanje učitelja je među onima koja se vole i kada je teško. A teško je, kažu oni, oduvijek. Pošto smo i roditelji prosvjetni radnici, prosvjeta uvijek nekako kaskala. Ali samo ljubav prema našem poslu nas drži i zanemarimo. Mi kad uđemo u učionicu, nama više nije bitna ni plata, ni ništa nas djeca nose. Teški uvjeti rada sve se više ogledaju u verbalnim, ali i fizičkim napadima na prosvjetne radnike. Možda da smo se teže nosimo sa roditeljama nego sa učenicima, jer roditelji su traže puno više nego što su mogućnosti njihove djece. U zadnje vrijeme imamo čak i ekscesa, tako da moramo, već smo pokrenuli aktivnosti da se pokuša zaštiti prosvjetni radnik, znači da se donese zakon, da se prosvjetni radnik tretira kao službeno lice. Dakle, da se prosvjetnom radniku, radniku koji radi u oblasti obrazovanja, da status službenog lica i da se napad na prosvjetnog radnika tretira kao napad na službeno lice. Generalno, mi očekujemo poboljšanje statusa. U resornom kantonalnom ministarstvu ovaj zahtjev prosvjetnih radnika u potpunosti podržavaju. Moraju, znači, svi znati koja je njihova uloga u društvu i da oni nisu ti koji su, kao što sam već navela, krivci za ovo stanje u društvu, nego da svi trebamo biti partneri u odgoju naše omladine. Iz tog razloga, znači, ne trebaju i ne smiju biti, znači, ni predmetom napada, ni podsmjehivanja. Uz rečeno, u situaciji kada potrošačka korpa vrijedi 3300 maraka, plata prosvjetnog radnika je gotovo 3 puta niža, sve manje mladih se odlučuje za ovo zanimanje, što je signal da se u ovom sektoru stanje mora brzo mijenjati na bolje. Pred kraj dnevnika vijest sa nogometnih terena. Nogometaši Zrinskog poraženi su u drugom kolu konferencijske lige. Mostarski tim je večeras gostovao u Birminghamu kod Aston Ville i izgubio 1-0. Držao se naš prvak do posljednjih trenutaka, a onda primio gol u sudijskoj nadoknadi. U narednom trećem kolu Zrinski će 26. oktobra u Mostaru ugostiti Poljsku legiju. Ostalo je još da pogledamo kako nas vrijeme očekuje sutra u Bosni i Hercegovini, pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje poslije podne. Jutarnja temperatura od 9 do 15, na jugu do 18, a dnevna od 20 do 25, na jugu zemlje do 28 stepeni. Od ekipe Trećeg dnevnika toliko. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Laku noć.